Pokrajinski sekretar za sport i omladinu Vladimir Batez boravio je u Vrbasu i tom prilikom obavio niz poseta sportskim sadržajima i razgovora sa predstavnicima lokalne samouprave, prosvetnim i sportskim radnicima. Radni sastanak počeo je prijemom u opštinskoj upravi, a nastavljanje posetom stadionu na Šlajzu i omladinskom fudbalskom klubu Vrbas. Opština Vrbas pomaže sportske klubove u skladu naravno sa svojim mogućnostima. U pitanju je preko 50 sportskih klubova koji imaju podršku lokalne samouprave, ali svakako velika podrška i pokrajinske vlade i nadležnog pokrajinskog sekretarijata. Ovaj trenutak smo iskoristili naravno da sumiramo rezultate, dakle sve ono što smo radili u prethodnom periodu i naravno da prezentujemo naše želje, dakle i da vidimo koje su mogućnosti pokrajinske vlade kada je u pitanju podrška sportu u Vrbasu. I već imamo nekoliko projekata koji su gotovi, koje ćemo danas prezentovati gospodinu Batezu i na taj način tražiti mogućnost da realizujemo te projekte u nekom od narednih perioda. Danas smo posetili i stadion fudbalskog kluba u Vrbasu, dakle da pokažemo šta smo uradili u odnosu na prethodni put kada je gospodin Batez obilazio, dakle, stadion. Naravno, tražit ćemo podršku i za investiranje u tom pogledu i naravno obićemo i školu 4. juli koja je iskazala potrebu, dakle, za renoviranjem dela svoje sale, tako da ćemo sa nekoliko različitih projekata izaći pred, da kažem, pokrajinskog sekretara i pred pokrajinsku vladu i nadam se dobiti bar za jedan projekat podršku i realizovati ga u narednom periodu. Stadion OFK Vrbas poslednjih godina doživao je određene ulaganja, uglavnom iz opštinskog budžeta, ali je potrebno još sredstava kako bi se stvorili savremeni uslovi. Teren je u veoma dobrom stanju, uređene su službene prostorije, ali veliki problem je atletska staza koja je u veoma lošem stanju. Nekada su na stadionu igrane reprezentativne i kvalifikacione utakmice, a iz kluba se nadaju da će se to ponovo događati u skorijoj budućnosti. Zadnje dve godine u fudbalskom klubu Vrba se radi na sređivanju kompletne infrastrukture, kako stadiona, kako zgrade, tako i samog terena. Naš najveći problem se i sami vidite ovdje da je ova atletska staza u jednom katastrofalnom stanju, što se mi nadamo da ćemo u narednom periodu zajedno sa lokalnom samoupravom, koja je izuzetno pomogla razvoju kluba zadnje dve godine i da je uložila dosta svojih sredstava da bi, eto, koliko toliko napravila ove prostorije koje u perspektivi da i sam klub treba da napreduje ka Srpskoj ligi, možda jednog dana i, da kažem, i nekom većem rangu. Pokrajinski sekretar pohvalio je napore koje fudbalski klub ulaže u napredak fudbala na ovom području. Pohvalio je saradnju sekretarijata sa lokalnom samoupravom i sportskim kolektivima u Vrbasu. U prethodnom periodu mi smo stvarno imali izuzetno korektnu saradnju. Sekretarijat je u nekoliko prethodnih godina uložio 8,5 miliona dinara u sanaciju i Centra za fizičku kulturu Drago Jovović i u halu u Bačkom Dobrom polju opremanjem, konstrukcijom koševa koja je nedostajala za tu halu da bi bila opremljena na adekvatan način i kao i kroz podršku raznim drugim projektima i podršku sportskim i omladinskim organizacijama. Sa velikim zadovoljstvom mogu da kažem da je Vrbas bio na mapi i realizacije prvog projekta koji je Sekretarijat za sport i omladinu dobio u svojoj istoriji, a to je projekat vezan za školski sport Active Girls i imali smo stvarno izuzetnu saradnju i taj projekat i sama njegova realizacija ocenjen sa najvećim mogućim ocenama. Tako da to je isto jedan od projekata koji smo veoma uspešno zajednički realizovali i stvarno ono što su mi izložili i koji su planovi, sve ide u pravcu da se ovaj kompleks sa izuzetnom tradicijom kluba koji ove godine slavi 100 godina praktično od svog prvog zvaničnog nastupa na adekvatan način i obeleži ova 100-godišnjica time što će da se nastavi sa ulaganjem u ovaj fudbalski stadion. Najvažniji u ovom momentu bi bio sanacija ove atletske staze na ovom kompleksu, tako da ovaj projekat je spreman, praktično je sve pripremljeno i mislimo da zajedničkim snagama možemo veoma brzo da nastavimo sa napređenjem ovog gradskog fudbalskog stadiona.
Sekretar Batec posetio je i fiskulturnu salu u srednjoj stručnoj školi 4. juli u Vrbasu, kojoj je takođe neophodna adaptacija, budući da se u ovoj ustanovi obrazuje oko 700 učenika. Rukovodstvo škole upoznalo ga je sa ulaganjima koje su neophodne da se nastava fizičkog vaspitanja u ovoj ustanovi unapredi. Kao pozitivan primer samoorganizacije građana pohvaljene su aktivnosti sportskog udruženja Vrbaski trening centar na uređenju terena koje inače pripada stručnoj školi. Za kratko vreme teren i okolina vratili su nekadašnji sjaj. Na kraju posete sekretar Batez upoznao se i sa kapacitetima Centra za fizičku kulturu Drago Jović, sportsko-rekreativnog kompleksa koji izdvaja opštinu Vrbas na sportskoj mapi Srbije.